Udruženje građana Nexus iz Vranja i nevladina organizacija Impuls iz Tutina sprovode projekat Unapređenje međuetničke saradnje Vranja i Tutina osnaživanjem žena i djevojčica, pripadnica etničkih manjina i umrežavanje relevantnih aktera iz lokalnih sredina. Cilj projekta je doprinos unapređenju socijalne inkluzije žena i djevojčica, pripadnica etničkih manjina kroz međuopštinsku saradnju relevantnih društvenih aktera. Kroz projekat će se uspostaviti saradnja društvenih aktera na međuopštinskom nivou za unapređenje međuetničke saradnje i sprječavanje svakog vida diskriminacije žena u društvu, naročito žena pripadnica etničkih manjina. Danas smo imali informativnu radionicu za predstavnike medija gde smo predstavili projekat koji realizujemo u saradnji sa Nexusom iz Vranja. Projekat se zove Unapređenje međuetničke saradnje Vranja i Tutina kroz osnaživanje žena i devojčica, pripadnica etničkih manjina i umrežavanje relevantnih socijalnih aktera na lokalnom nivou. Mi smo predstavili aktivnosti koje smo radili i razgovarali o tome šta je u perspektivi da se radi. Danas su bile prisutne članice organizacije koje su inače prošle trening za izradu digitalnih priča i koje imaju zadatak da organizuju lokalne akcije u Tutinu. Projekat ima za cilj da doprinese osnaživanju žena, pripadnica etničkih manjina, kako bi se osiguralo da imaju znanje i veštine, poverenje i da poboljšaju poverenje i pristup, da se izraze, donose odluke, informišu i predstavljaju na mnogim nivoima kako bi poboljšale svoju ulogu u društvu. Ovaj projekat finansira Evropska unija kroz program EU Progres.